Skupština grada Banja Luka je na 18. redovnom zasjedanju usvojila nacrt rebalansa budžeta grada za 2022. godinu u iznosu od 201 milion i 960 hiljada maraka. Istovremeno, usvojen je nacrt budžeta grada za 2023. godinu u iznosu od 195 miliona i 290 hiljada konvertibilnih maraka, koji u odnosu na plan za 2022. godinu veći za 15,1% ili za nešto više od 25 miliona maraka. Odbornici su na taj način, kaže potpredsjednik Skupštine grada Banja Luka Saša Čudić, postupili krajnje odgovorno, imajući u vidu da do usvajanja rebalansa za ovu i budžeta za iduću godinu ima dovoljno vremena. Time smo pokazali jednu sasvim volju da mi nismo za opstruisanje kao što se to pokazuje u gradu Banja Luci, ali niti on nije bio razlog. Naš cilj je bio da se sve odrađuje u nekakvim normalnim vremenskim rokovima, za što ima vremena i nije tačno da smo za bilo što zakasnili. Jer zakon je ostavio brojne mogućnosti da grad ne trpi, da građani ne trpe takve posljedice. Ali ono što hoću da kažem da je danas izašla iz diskusija također i informacija i ne informacija, nego stav i dalje iz skupštinske većine da o rebalansu budžeta, o njegovom prijedlogu možemo da razmatramo ukoliko se ispune prethodne ranije dogovorene obaveze. Zakonom usvajanjem budžeta za 2022. godinu usvojen je praktično je usvojena i obaveza da se, da se budžet mora izvršiti, zakon o izvršenju budžeta. I onda vas pitam, ako odluke koje su definisane zakon o izvršenju budžeta, odnosno ne zakon o izvršenju, odlukom o izvršenju budžeta i samim tim budžetom nisu izvršene, onda je bespredmetno usvajati nešto i rebalans i sljedeći budžet. Ja izražavam optimizam i nadu da će sve dosadašnje obaveze biti ispoštovane, da ćemo kroz rebalans uvrstiti ono što je ispušteno, govori o mostu Kaluđerici, da će biti isplaćene jednokratne pomoći penzionerima i ako se obaveze izvršavaju, onda ima smisla da se i dalje usvaja i rebalans i budžet za narednu godinu. Nacrt rebalansa je usvojen, ali posao gotov nije. Riječ je o zaista značajnim sredstvima. U pitanju su 32 miliona maraka i da je bilo bar malo političke volje, mogli smo ga usvojiti još ljetos, kaže Dragan Milanović, šef kluba odbornika PDP-a u Skupštini grada Banja Luka. Podsjetit ću gledaoce da smo mi tražili u junu rebalans, pa u julu, pa smo tražili vanrednu sjednicu prije izbora, pa smo očekivali da će to biti na prvoj sjednici posle izbora. Nažalost, veća šteta načinjena, kako zbog nemogućnosti radova i usmjeravanja tih sredstava, tako i zbog inflacije. Ako je 6% ili 6,5% za pola godine inflacija, mi smo na taj iznos od 32 miliona nešto više izgubili oko 2 miliona. Dakle, građani Banja Luke su izgubili 2 miliona operativnih sredstava koja su mogla biti usmjerena u neke projekte. Ovaj rebalans će biti podijeljen kraje godine. Specifično za rebalans je ta da se moraju sredstva utrošiti ili rezervisati, odnosno ugovoriti poslovi u toku tekuće godine. Već za narednu godinu ide budžet za narednu godinu, tako da ta sredstva koja se ne utroše ostaju u ovoj godini i mogu tek biti operativna kada bude rebalans sljedeće godine kao suficit iz ove godine. Znači, važno je da se ta sredstva utroše i plan je da se dio sredstava ide u infrastrukturne projekte, dio za održavanje saobraćajne i komunalne infrastrukture. Milanović naglašava da mu je na osnovu posljednjih izjava jasno da odbornici skupštinske većine neće dati zeleno svjetlo ni za prijedlog rebalansa budžeta za ovu, ni za prijedlog budžeta grada za iduću godinu, sve dok se ne riješi problem isplate po 100 konvertibilnih maraka penzionerima. Ali, bude li dobre volje, do rješenja se veli može doći. Ideja gradske uprave nije da se ne isplati penzionerima ta naknada i nije to nikad nije bio problem. Problem je bio u tehnici isplate. Oni su insistirali da se ta sredstva isplate preko Elektrokrajine, što je republičko preduzeće, dakle u sastavni dio Elektroprivrede koje je na republičkom nivou preduzeće. Naša ideja je bila ili da se uplati direktno penzionerima na njihov žiro račun, ili da se preko nekog gradskog preduzeća, odnosno preduzeća gdje je grad osnivač, a to je recimo vodovod, da se uplati vodovodu pa da se da oni svoje tu pomoć ostvare preko računa za vodu, ili da to čak podijelimo, da se dio uplati pola na račun, pola za račun za vodu. Ništa od toga nije prihvaćeno, oni insistiraju da to bude preko Elektrokrajine. Sad, naravno, to je odluka na gradonačelniku i gradskoj upravi
da li će i kako će izvršiti tu uplatu. Ja opet kažem, nadam se da će imati razumijevanja prema građanima i odgovornosti dovoljno da ne uđemo u neki problem, jer bi prava šteta bila da ta sredstva ne budu raspoređena do kraja ove godine. Vremena ima dovoljno, saglasni su i na jednoj i na drugoj strani skupštinske sale. Kažu, raduje činjenica da se o tome ozbiljno razgovara, trezveno, i da bar kako sada stvari stoje, niko ne želi ugroziti normalno funkcionisanje grada na Vrbasu.